lijepo, moram ali doživ da se vrati čovjek svom domu da očistimo svoje mjesto. Mi smo otišli zbog toga jer mi nećemo da živimo na način kako propovjedaju sarajevske vlasti. U srcu Evrope još jedan egzodus. Od pogubne samoubilačke politike Alije Izetbegovića i njegovih sljedbenika pobjegli su građani zapadne Bosne. Da podsjetimo, narod Velike Kladuše, ali i drugih mjesta Bihaćke regije nikada nije ni prihvatio fanatizam Alijinih sljedbenika i feudalne principe militantnog rukovodstva iz Sarajeva. Trajan mir, suživot sa svim narodima i narodnostima i ekonomski prosperitet zapadno-bosanske regije osnovno je opredjeljenje ovog naroda koji ne prihvata centralističku vladavinu i upravljanje. Zbog svega toga, u septembru 1993. godine, dok se rat rasplamsavao na prostorima nekadašnje Bosne i Hercegovine, narod Zapadne Bosne prihvata i potpisuje inicijativu o formiranju autonomne pokrajine Zapadna Bosna. Takvo opredjeljenje potvrdili su kasnije i deklaracijom potpisanom sa Republikom Srpskom, te izjavom potpisanom sa Hrvatskom Republikom Herceg-Bosnom. Ali samo mjesec dana poslije formiranja i proglašenja autonomne pokrajine Zapadna Bosna u oktobru 1993. godine, Alija Izetbegović izdaje naredbu u petom korpusu svoje vojske da silom uguši pokret za autonomiju i uhapsi Fikreta Abdića. Sarajevske vlasti su formiranje autonomne pokrajine Zapadna Bosna proglasile secesijom i izdajom muslimanskog naroda. Prvi oružani udar sljedbenika blatoubilačke i samoubilačke politike Alije Izetbegovića bio je na nezavisni radio Belkatonu u Velikoj Kladuše. Nešto kasnije, 3. oktobra 1993. godine, uslijedio je oružani sukob jedinica 5. korpusa Alijine vojske i naroda Zapadne Bosne, koji je odlučio da po svaku cijenu sačuva autonomiju. Prve žrtve su pale na liniji razgraničenja u Jokovici i Skokovima. Kada je na mjesto komandanta 5. korpusa Alijine vojske, umjesto Ramiza Drekovića došao Atif Dudaković, počela su masovna hapšenja i progoni zapadnobosanskog naroda opredjeljenog za mir i autonomiju. Građani Tršca i okolnih mjesta bili su prisiljeni da 9. i 10. avgusta 1994. godine bježe preko tuđe teritorije u Veliku Kladušu. Ovo bježanje naroda pred okrutnim postupcima jedinica 5. korpusa nije shvaćeno kao upozoravajući signal predstojećeg egzodusa. Podcijenile su to i sarajevske vlasti i Visoki komesarijat za izbjeglice. Poslije pada Bečigrada u ruke Alijinih fanatika, borci narodne odbrane se zajedno sa 70.000 građana samo inicijativno povlače sa rodnih ognjišta i napuštajući svoju imovinu odlaze u izbjeglištvo na Kordun. Narod Zapadne Bosne privremeno žrtvuje teritoriju i imovinu, ali ostaje uz vođu Fikreta Abdića. Izbjegli narod iz Zapadne Bosne našao je utočište u privremenim izbjegličkim centrima u Batnogi kod Slunja i Turnju kod Karlovca, a jedan broj prognanika se smjestio kod komšije u drugim selima Korduna. Tako je počeo njihov novi život.